Sale će biti opremljene odgovarajućom pratećom opremom i aparatima. Time će ova institucija moći da zbrine veći broj pacijentkinja u kraćem vremenskom roku. I to omogućava da naše pacijenti su tradani do kući, da je brži postoperativni tok, da je mnogo bolji uslovi za rad u ovakvim novim operacijnim salama. Sve ove sale su povezane sa centralnim monitoringom, imaju posebni način da svi oni koji se edukuju, uče, mogu da gledaju preko ekrana. Iz ovog novosadskog porodilišta godišnje izađe oko 6.500 novih mama, dok skoro 40.000 žena obavi preglede. Od toga je bilo neobično važno da se završi ovaj operacioni blok i da se time da doprinos reproduktivnom zdravlju, da se da doprinos budućim generacijama koje dolaze i koje će se rađati u ovoj instituciji. Nove hiruške sale zauzimaju ukupno 800 kvadratnih metara, tako da će budućim pacijentkinjama biti zagarantovan komfor. Ova investicija realizovana je zahvaljujući sredstvima koje je obezbedio Fond za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine.